Sa tržišta u BiH povučena je hrana za bebe do 12 mjeseci Novalak CC zbog sumnje da sadrži štetne sastojke koji mogu biti opasni po zdravlje. Drugi sporan proizvod Novalak 1 nije prisutan na našem tržištu, saopštili su iz Agencije za bezbjednost hrane BiH. Kako navode u preduzeću Medis, razlog za povlačenje je vjerovatno neadekvatan sadržaj estera masnih kiselina, koji je utvrđen u analizi. Budući da su preduzeću Medis kvalitet proizvoda i bezbjednost potrošača na prvom mjestu, da bi se isključile bilo kakve moguće negativne posljedice pozdravlje, savjetujemo kupce da ne upotrebljavaju proizvod Novalak CC serija 45405. U Agenciji za bezbjednost hrane potvrdili su nam da se ovaj proizvod sa tržišta povlači iz preventivnih razloga. Drugi sporan proizvod Novalak 1 koji je povučen u zemljama regiona nije prisutan u BiH tvrde u agenciji. Prema zaprimljenoj povratnoj informaciji od kompanije Medis International Sarajevo, proizvod Novalak 1 serija 9828301, rok upotrebe 1.9.2019. nije prisutan u Bosni i Hercegovini, dok je proizvod Novalak CC serija 45405, rok upotrebe do 23.9.2018. prisutan i na tržištu Bosne i Hercegovine te će se sprovesti mjere povrata proizvoda i obavještenja svih vele drogerija i apoteka o povratu stržišta tržišta BiH. U preduzeću Medis napominju da se uticaj spornih substanci na ljudsko zdravlje istražuje i decenijama, ali da još nije u potpunosti definisan i jasan.